Slaba fizička aktivnost kod dece i nošenje teških đačkih torbi oslabljuje mišiće kičme, koji nisu sposobni da drže pravilno kičmeni stup. Takođe, neuromišićne bolesti i genetska predispozicija su jedan od faktora deformiteta kičme. Postoje tri kritična perioda. Prvi od rođenja do treće godine, kada imamo taj motorni razvoj i vertikalizaciju, i tu je najmanji procenat krivljenja kičme. Tu su u stvari kongenitalno urođeni deformiteti, češći kod dečaka. Druga faza je od 4 do 10 godina, stavila bi akcenat na 7 godina, jer je to period polaska u školu, kada su deca fizički opterećenija, duže se sedi u školskim klupama 4 do 5 sati, opet navodim te školske torbe, loš položaj tela. I adolescentni period, kada imamo najveći broj porasta deformiteta kičmenog stuba, to je period od 10. do 17. godine. U ovom periodu najveći broj, veći procenat devojčica imaju taj deformitet, veći broj deformiteta se javlja kod devojčica, i treba staviti akcenat na period godinu dana pre prvog ciklusa i dve godine nakon toga zbog ubrzanog rasta. To je taj kritični period koji treba ispratiti. Potrebno je napraviti razliku između lošeg držanja i deformiteta kičmenog stuba. Ukoliko se problem uoči na vreme, onda neće doći do strukturalnih promjena. Svaka promjena u drugoj fazi zahteva kompleksno lečenje. Proces, znači postavljanja dijagnoze, ide tako što može sam roditelj, oni često kažu da primećuju da dete drži remena povijena napred, da je jedno rame niže. Oni se javljaju u pedijatru, a osim toga postoje redovni sistematski pregledi. Pedijatar procenjuje da li ima potrebe za dalje lečenje, upućuje kod nas. Fizijatri na osnovu pregleda i nekim posebnim testovima utvrđuju da li se radi o strukturalnoj promjeni deformiteta ili ne. Ukoliko jeste, onda se radi rengenski snimak kičmenog stuba, celog kičmenog stuba, i tu se postavlja dijagnoza na taj način što se tačno tu vidi koja je krivina, meri se stepen krivine po kobu. I sad, u zavisnosti od stepena krivine, sledi dalje lečenje. Reč je o dugotrajnom procesu koji se neće rešiti za mesec dana. Neophodna je saradnja pedijatra, roditelja, deteta i fizioterapeuta. U službi fizikalne medicine se uče korektivne vežbe i obuka traje 5 dana. Nakon toga deca vežbaju u kućnim uslovima. I rade se kontrolni pregledi u zavisnosti od stepena krivine od 4 do 6 meseci.